Svi prijavni subjekti, dakle, koji ispunju uslove, mogu da računaju na bespovratna sredstva do 30% vrednosti investicionog ulaganja. Za prijavne subjekte koji dolaze iz lokalnih samouprava koje pripadaju četvrtoj grupi razvijenosti, bespovratna sredstva su do 40% ulaganja. Namena ovih sredstava je za nabavku opreme, nove ili polovne, ne starije od 5 godina, zatim za tekuće održavanje proizvodnog ili poslovnog prostora, kao i za operativne troškove koji mogu da učestvuju do 20% u ukupnom iznosu ulaganja. Za ovaj program ministarstvo je opredelilo 150 miliona dinara, a iznosi ovih bespovratnih sredstava mogu da se kreću od 400.000 do 6 miliona dinara. Šta govore vaše iskustva? I ranije je bilo programa ovakve vrste, jesu se interesovali privrednici? Jesu, interesovanje postoji, međutim ono što je karakteristično za ovaj program jeste da osnivač privrednog društva ili preduzetničke radnje mora biti zaposlen na neodređeno vreme za sve vreme trajanja ugovora, odnosno kredita. I to je taj uslov koji je bio prepreka da se oni koji su bili zainteresovani prijave na ovaj poziv. Ja sam i jutros imala klijenta koji upravo iz tog razloga najverovatnije neće moći da se prijavi, zato što je osnivač strano lice, a zastupnik je naravno zaposlen, ali traže da osnivač bude zaposlen na neodređeno vreme. Ili imam klijente koji rade neki drugi posao u nekoj javnoj službi, već su zaposleni, ali imaju ideju, imaju znanje, već su uložili značajan iznos sopstvenih sredstava i sad im fali jedan deo, znači za nabavku opreme, ali opet iz tog razloga i zbog tog uslova za zaposlenje na neodređeno vreme, oni ne mogu da se prijave. Tako da vidjet ćemo, ovde su ta sredstva, da kažem, malo više nego što ljudi obično traže. Vidite, minimalni iznos je 400.000 dinara, maksimalni 6 miliona. Uglavnom, ljudi koji dolaze ovde, koji se interesuju, traže novac za nešto jeftinije, da kažem, za neke alate. Uglavnom su to preduzetnici koji se bave nekom zanatskom delatnošću, pa im trebaju neki sitan alat ili neka mašina koja nije toliko skupa, tako da im ti iznosi onda ne odgovaraju. A drugo, možda se ljudi i plaše, zato što je u pitanju ipak kredit sa jednim delom bespovratnih sredstava, tako da nisu ono 100% bespovratna, tako da su obazrivi kada su u pitanju ovih programa. Međutim, kažem, ovo zaista jeste najpovoljniji program za početnik u poslovanju koji postoji. Tako da svi oni koji imaju dobru poslovnu ideju već razmišljaju o tom ili su se registrovali, kažem, od 2018. do sada, treba da razmisle da se prijave na ovaj program.